Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Smo u našem zadnjem predavanju govorili o kom ajetu? 81. i 82. je li tako? Tako bi trebalo da je bilo. Bela men kesebe sejijeten وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. A nije tako oni koji budu zlo činili, koji budu grijehe činili i grijesi i budu sa sviju strana okružili, budu iskolali sa sviju strana, to će biti stanovnici džehennema, u njemu će vječno boraviti, a oni koji budu vjerovali, dobra djela činili, to će biti stanovnici dženneta u kome će vječno boraviti. O ovome smo ajetu zadnjem govorili, nešto, spominjali smo razliku između tako ovaj grijeha u tom pogledu, između seje i hatije, je li tako, grijeha i griješenje, spominjali smo određene razlike, pa ćemo danas nastaviti dalje, ali nam je ostalo samo kratko nešto da kažemo vezano za ovaj ajet, zato što su u njemu spominjali grijesi. Došlo je kod imama Tirmizije u njegovom djelu džamija sa vjerodostojnim lancem prenoslaca Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, Allah je spustio crni kamen iz dženneta, bio je bili od mlijeka, pa je pocrnio zbog ljudskih grijeha. Pa je pocrnio kamen zbog ljudskih grijeha. Pogledajte kako nešto što je iz dženneta došlo, džennetsko, došlo na zemlju, pokvarilo se na zemlji, boja izmijenila se, ako možemo tako kazati. Ostaje dalje to džennetski kamen, sve to u redu, nagrada, doticanje, poljub, u redu. Međutim, nije u svome originalu kakav je šta. Ljudski grijesi utječu na kamen koji je iz dženneta. Onda na dunjalučke kamenje utječu sigurno. A šta mislite onda kako grijesi utječu na ljudska srca? Koja su samo gruda mesa, ništa više od toga. Ako može mijenjati se, pa da imamo nekakvo mjerilo tih boja, vidjeli bi, jer fitneti kada nailaze, oni koji god fitnet naiđe, čovjeku se jedna tačka stavlja na njegovo srce. I koga god fitnet pogodi, jedna tačka crna ide na njegovo srce. A koji god fitnet odbiješ, ide ti bijela tačka na tvoje srce. I tako se tačka. Pa onda srca budu dvije vrste, kako došlo u hadisu. Bijelo srce, kome ne mogu štetiti, fitneti, dok je nebesa i zemlje. Toliko se čovjek očistio svoje srce, tako se kristaliziralo, da mu ne može štetiti. Šta god najde, samo se odbije. I zato je šehovi sami Ibn Taymi, rahimahullahu ta'ala, savjetovo svoga učenika Ibn Kajima. Kaže, učini svoje srce da bude ko ogledalo, a nemoj ga, kaže, učiniti da bude ko spužva. Ogledalo, kada dođe zraka na njega, kad padne, pod istim uglom se samo odbije. Kao da ništa nije bilo. A spužva šta? Samo upija. Pa nemoj biti podložan tim fitnetima i neredima i izložiti svoje srce pa da ti ga izmjeri. Pa kaže poslanik sa osam u hadisu, bijelo srce kome neće štet fitneti. A kaže drugo crno srce, kelkuzi muđahija, kaže kao prevrnuta čaša. Uzmeš prevrnutu čašu i odneseš je ovaj u kuhinju i hoćeš usuti vodu i pustiš. Tako. I vodovod bi zaplakao kada vidi tvoj račun. A nikad ti kap vode u tu čašu ući neće zato što je šta. Tako i srce, okrenuto na opačke. Ti mu pričaj i pričaj i pričaj. Koristi zato što je šta. Kjel kuzi mu džahija, kao čaša prevrnuta. Ne može u njega ništa ući. E to je to srce koje je šta. Istačkana, crnim bojama. To je to srce koje ne zna razgledu dobra i zla, osim što ilama ušribe min hava. Osim što mu njegova duša nalaže, kako kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Pa stoga čovjekovo srce, čovjek treba braću gledati svoje srce, da li mu je čisto, zdravo, kada vidi zlo. Vidiš zlo, ja vidio dobro, ja vidio zlo, tebi sve jedno.
prolaziš pored toga, ništa. Ništa ne osjećaš. Ako se nađeš u takvom halu i stanju da vidiš zlo i to te ne žalosti i vidiš dobro i to te ne raduje, moraš podhitno svome srcu klanjati dženazu. Jer je mrtvo. To srce, to je srce, znači samo, ono ti je samo opterećenje u tvojim prsima. Ništa drugo. Jer u njemu nikakvog hajra nema. Benu Israil su toliko svoja srca izmijenili, toliko su im srca pocrnila, da je toliko su svoje strasti slijedili, da su sebi odredili gdje će oni završiti, u džennetu ili džehennemu, i koliko će boriti u džennemu, tačno u dan. Poslanik kaže, ja sam poslanik, a ne znam šta će biti sa mnom. A ovi kažu, mi ćemo 40 dana, tako, određeni broj dana, pa 100 protekstirbe, 140 dana, pa nakon toga, i sve njihova nepokornost poslanicima, i ubijanje poslanika, i utjerivanje u laž poslanika, i odbijanje istine, i, ni zbog čega nije bilo, nego zbog ovoga značenja. A to je šta? Neće nas docrati vatra, nego određeni broj šta? Da. Jer kada čovjek sebi da slobodu, kada nema sankcije, kada nema sankcije, ali tako? Ne treba vam veći dokaz od tako, Sarajeva, Bosne i Hercegovine. Nema sankcije, možeš šta hoćeš, ali tako? I zato je postao najnesigurniji grad ili među najnesigurnijim gradovima u Evropi. Zato što nema sankcije. Tako. Pa su sebi onda kažu da malo se postidili malice, kažu, neće nas doticati vatra, pa se malko postidi, malo pocrveni, pa kažu, osim određeni broj dana, eto, hajde, malice, samo, ništa, ništa strašno. Činili su, znači, grijehe, a smatrali su ih mali. I najgore za čovjeka jeste da čini, nije čovjeka zlo samo da čini grije. Ponekad mu je bolje da učini veliki grije, i toga jede, toga grize, nego da učini manji grijeh, a da to smatra nečim ništavim, nečim ili dozvoljenim, ili ne znam, da to smatra ovaj bezazlenim. Jer čovjek koji učini jedan grijeh, on je spreman da učini nakon toga drugi grijeh. Mali grijesi su temelj jak za velike grijehe. Mali grijesi su poštar velikih grijeha. A veliki grijesi su temelj ili poštar kufra. Čovjek koji je spreman da se osami sa ženom strankinjom negdje da odvede, da sjedne, da gleda u nju, oči mu se osuše gledajući. A on je spreman da je i za ruku uzme. Spreman je da je zagrli, da je poljubi, spreman je nakon toga da ode. Da tako. To sve lanci, jedan za drugim i jedan vuče drugi. Zato učenjaci kažu, malo grijeha poziva čovjeka na učestalo činjenje istine. Jer čovjek koji jedan put može učiniti grije, ove ili one prirode, to jedan put ili dva put ili tri put, to će ga navesti nakon toga da mu to bude nešto ustaljeno i normalno što će činiti i zbog čega se neće, znači, libiti i neće osjećati nikakvu, znači, odgovornost. Bela men kesebe seji eten. A nije tako. Onaj ko bude činio loše. Ovdje je došla riječ seji'e bez određenog člana. Bez elif i lam. Samo spomenuta seji'e. Da obuhvati sve vrste grijeha, kakve god čovjek da čini. Da uznemiravaš druge ljude, svoj pogled njihovog imetka, u pogled njihove časti, njihove vjere, u pogled svojom rukom, svojim, na bilo koji način, sve znači obuhvata i ovi grijesi koji su, znači, spomenuti ovdje u ovom, jeli, u ovom ajetu. Naćite vi ljude da su jaki svojim tijelom. Vidiš ga, bolje. To je strahota za pogled. Sam jagnje pojede. Tamo nekakve salte pravi 4-5 puta se vrti u zraku. Tamo. Snaga. Za hrvanje i to da ne pričamo. Kad te spakuje, ne možeš ni očima mrdat. Kažeš mu, dobro, ta sad tvoja snaga. Hajmo na džumu. Okupa se gola voda. On je sam u goloj vodi, odmah. Hajmo dva rekata, hajmo na džumu zajedno. Gotovo, on je sam u goloj vodi. Odmah, ja nečisti. Odmah je šta? Nečisti. Nisi nečisti, nego ti je srce crno.
Gdje je ta snaga tvoja koju pokazuješ tamo sa onim brećama u teretanama? Gdje je ta snaga ovdje da Allahu na srđdu padneš, da pokažeš svoju snagu? Gdje ti je snaga da suzbiješ svoju srđbu? Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije jak onaj koji ljude ruši u hrbanju, nego je jak onaj koji se može obuzdati pri srcu. To je snaga, snaga srca. A to mišić, to što su radio, to je djelo onih proteina i što piješ, o tako oni, što se kljukaš tamo. I djelo čega? Slobodnog vremena. Moraš pomoć da se tamo tartani i tako. To je ništa drugo. Ali pokaži ti snagu svoga srca živio. To je snaga čovjeka. Nema snage da uđe u džaniju i da Allah ne sedi. Pa je srce čovjeka to koje, kada bismo kazali tako, وَهَاطَتْ بِهِ حَطِيَتُ Skolali ga grije sa svije strane, ne možeš se Allahu pokoriti. I život mu je šta? Jelo, piće, teretana, jarani, društvo, je tako, žene. Znači, više se svodi na život, na kakav životinski svijet tako živi, je tako, ima nešto, jede, pije, tu je, to je to. Nema, znači, svoga cilja, nema svoga cilja u životu. Kaže ovdje uzvišenje Allah azza wa jal, ulajke ashabu nar. Kaže, to su stanovnici vatre. Nije rekao, hum fin nar, oni će biti u vatri. Nego kaže, oni su ashabu nar. Ashab je neko ko nešto posjeduje. Sahibul bejt. Šta je sahibul bejt? Vlasnik kuće. Oni su vlasnici džahennama. Kad si vlasnik nečega, onda si ti prisniji tome nego šta? Onaj koji iznajmio, tako? Onaj koji iznajmio bude malo i ode. Ovaj vlasnik, to je njegovo i ostaješ tu i to je to. Kao što kaže, to je vaše, vi ste prisni tome i vi odatle ne izlazite. Vječno onda se potvrđuje, onda kaže, vječno mora biti. A tako kaže ovdje za stanovnike dženneta, šta kaže? Oni su ashabul džennet, to je tvoje, nećeš se udaljiti do toga, ne boj se, niko to tvoje neće uzeti. Pa je ovdje izraz došao u ajetu, tačno onako, da pogodi u čovjekova osjećanja, u njegovu dušu, njegovo srce. Hoćeš odaberi jedno ili hoćeš šta? Drugo, to ti odabiraš. Međutim, biti siguran tako da će čovjek malo ući u džahennem pa izaći. Tako, jedan od učenjaka Selefa kaže ljudima, rekao, kaže, vi očekujete da Allah, kaže, spusti sa nebesa svoju milost na vas, a ja, kaže, očekujem da Allah vam kamenje spusti na sa nebesa. Bog je jako učinio. Hamad ibn Seleme svako jutro kad bi ustao, prvo šta bi uradio, potrebao bi po svome tijelu i licu da vidi je li on taj. Pa bi onda Allahu zahvalio, kaže, gospodo, hvala ti, kaže, što me nisi pretvorio u svinju ili majinu. Imam ummeta tako postoje. A pogledajte kako ljudi mirno spavaju, mirno se bude, mirno u postelje odlaze, mirno grijehe čine, kao da gospodar razumijel ne postoji i kao da im to nije zabranio i kao da ih ne može kazniti zbog onoga što čini. Ulajke ashabu nar hum fiha khalidun. Sada vam išli Allah sačuva da te žehanimski. Ovdje imamo sad jedan nešto malo duži ajet. Mogu vam više vratiti u tom predavanju, ali dobro. Uzvišeni Allah azzurel kaže وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ mu'ridun. I kada smo od sinova Israilovi zavjet uzeli da ćete jedino Allahu ibadet činiti i roditeljima i bližnjim i siročadima dobročinstvo činiti, a ljudima lijepe riječi govoriti i namaz obavljati, zekijat davati, vi ste poslije toga izuzeli nekolicine od vas, okrećući se od toga se udaljili. Ovdje je došlo u ajetu da je uzvišeni Allah uzeo ugovor od Benu Israila.
Jesu li ispomnjali šta ovom ugovoru? Neki ibn Abi Talib al-Maliki, on je umro 437. džeske godine. On kaže, to je vezano za ugovor koga je uzvišeni Allah uzeo od sinova Israilovi dok su bili u kičmama Adamu. U kičme Adamu dok su bili, tada je uzeo taj ugovor. Međutim, kazali smo ranije, ako se sjećate, to mišljenje šta? Slabo, da se radi, da tako, da se radi o općem ugovoru koga je uzvišeni Allah uzeo od Benu Israila posredstvom svojih poslanika, koji su tražili tako od njih da budu pokorni i da samo Allaha, jel tako, obožavaju. La ta'budune illa Allah. Da ne obožavaju nego Allaha. Obožavati Allaha je teuhid, znači ispoljavati, odnosno njegovu jednoću, što je suprotno širku. Teuhid i širku znači dvije krajnosti. Kada bismo upitali nekoga desne strane ovdje, šta je to širk? Je li neko znao kazati šta je to širk? Pripisivanje Allahu druga, to je prevod riječ širk. Ja nisam rekao prevod riječ širk, definiciju širka. Reci. Dobro, u redu. Reci. Usmjeravanje svega što je isključivo pravo uzvišenog Allaha nekome drugom. To je u koliziji s onim zbog čega si stvoren. A to je oma halektul džine u linse ilali abudu. I ljude i džine nisam stvoren nego da mi šta? Da mi ibadeći. To je suprotno ibadetu. To je u koliziji s tim ibadetom sa svih mogućih aspekata. Da čovjek pripiše nešto nekome ili traži nešto od nekoga, usmjeri nešto od nekome što je isključivo Allahovo pravo. To je znači suprotno ovome ibadetu koji je naređen Benu Israilu i naređen je nama isto tako, znači da obožavamo samo uzvišenog Allaha azza wa jalla. Došlo je u jednom kirajetu, znači da se ovo čita, la ta'budu. Nemojte obožavati. Međutim, ovaj kirajet nije mutavatir, ali imamo mutavatir kirajet koji je la ya'budune. Da ne obožavaju nikoga mimo Allaha. Znači nije direktno se njima obraća, ne obraća se uzvišeni Allah direktno njima, nego šta? Da se kaže la ya'budu. Uobilovali dejni ihsana i da se roditeljima dobročinstvo čini. Ovdje uzvišeni Allah zelo spominje uz ibadet. Spominje šta? Čini dobročinstvo. Što ukazuje na veličinu i vrijednost dobročinstva prema roditeljima. Dok je spomenuto znači u jednom kontekstu. Eniškur li voli validejte ili irnasi. Da budeš zahvalan meni i roditeljima tvoj. To je kulminacija u obavezi ovoga djela i ukazivanju na njegovu šta? Vrijednost. Da budeš zahvalan meni i roditeljima svojim. A zahvalnost roditeljima se ogleda u tome da čovjek sa njima lijepo živi, da se prema njima blago ophodi, da bude im poslušan, da im dovi za njihovog života i posle njihove smrti, da održava lijepe odnose i komunikaciju sa prijateljima svojih roditelja i sl. Tome. To je znači lijep odnos prema roditeljima koje uzvišeni Allah traži i mi ćemo o tome posebno govoriti u suri El-Isra. Kod ajeta je uzvišen Allah kaže وَقَبَ رَبُّكَ أَنَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِلْوَالِ دَيْنِ إِسَانِ Sura Isra, kada dođemo, ako dođemo, inshallah, govorit ćemo posebno o toj tematici.
Međutim, možemo nešto spomenuti kratko u vezi s dobročinstvom prema roditeljima, jer to je tematika koja je uvijek aktuelna i koje je svaki musliman preko potreban. Došlo u hadis koga zabilježi imam Ahmed i zabilježi imam Tirmizi i Homeidi i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Darda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, otac predstavlja srednja dženecka vrata. Pa kaže, čuvaj ta vrata ili ih ne čuvaj. Znači, vrata na koja čovjek može ući definitivno u džennet, to su, a Ibn Abbas je govorio, kaže, kada mu je majka umrla, kaže, pa je plakao, kaže, zašto plačeš? Kaže, kako da ne plačem, imao sam, kaže, dvoje džennetska vrata i jedna su mi, kaže, zatvorena. Jedna su mi zatvorena. Najlakši i najjednostavniji put i način da dođe čovjek u džennet jesu roditelji. To je prijeka, to je prečica. Prečica do dženneta, to je preko dobročinstva prema roditeljima. I došlo je u hadisu Enesa ibn Malika, koji ima dobar lanac prenosilaca kod imama Ahmeda u Musnedu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko voli da mu Allah produži njegov život i da mu da njegov rizik, kaže, neka bude dobar prema roditeljima i neka spaja roditeljski vez. Neka bude dobar prema roditeljima i neka spaja rodinske veze. I došao u hadisku od imama Ahmeda koji je bilo dostojan. Od Abdullaha ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, trojicu Allah na sudnjem danu neće gledati, njima je zabranjen džennet. To su, kaže, čovjek koji je notorni alkoholičar. Znači, on je nije se ni otrijeznio, već je nova doza. Da tako konzumiran. I čovjek koji je nepokoran roditeljima i čovjek koji je dejus. Čovjek koji nije ljubomoran, može gledati da mu žena svega i sa čega radi, a on samo se smješka, jel tako? I sve mu je to potaman. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ova trojica da im je zabranjen džennet. I došlo je u hadisu kod Buharije u njegovom djelu El-Edebul Mufred da je Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili ovaj rivajt Ebu Hureyre, da bi, kada bi htio da iziđe iz kuće, kazao bi svoje majici, neka je mir na tebe, majko. Kaže, Allah ti se smilovao onako kako si ti mene odgajala dok sam bio mali. Pa bi ona njemu kazala, Allah se tebi kad je smilovao, sine, kako si ti dobar prema meni nakon što se odrastao. Pa bi tako uradio kad se vraćao u kuću. Zamisli, izlaziš iz kuće i tvoja majka zadovoljna s tobom. I ti se vraćaš u kuću i tvoja majka zadovoljna s tobom. Valdaj, možeš očekivati sve vrste hajda na dunjaluku, da ti s neba blagodat pođu padati, da ju u vreću kupiš, nemoj se čuditi. Jer dobročinstvo tamo roditeljima to nalaže. A ti zamisli, izišao ti na Allahovom putu, a majka tvoja srte na tebe, ljuta. Valdaj, ne znam kakav ti je to namaz koji ti klanjaš, a tvoja majka srte na tebe. Upitaj se za bilo koje djelo koje činiš, nakon što je majka ljuta, pa srdita, to je osoba koja najveće pravo ima kod tebe. Pa je zadovoljstvo Allaha u zadovoljstvu roditelja. Kaže Ibn Munkedir, kaže, jedno sam večer, kaže, ustavljivao majku. Da li je bila bolesna nešto? Pa je ustavljivao, uglavnom bio pored majke. A kaže, moj brat je Muhammed, kada je cijelo večer proveo u namazu. Wallahi, kaže, ne bi dao moju noć za njegovu. Ja sam pored majke ustavljivao majku, dobročinstvo je činim, a ovaj Allahu na sred noći namaz, najbolji posle propisanog, kaže, ne bi zamijenio svoju noć za njegovu. To je tik selefa. Jer su znali šta je Allahu draže i gdje će veće nagrade zaraditi. Pa je dobročinstvo prema roditeljima ponos naše vjere. I zato ne mogu razumjeti nikako Bošnjaka kome su mozak izabrali do te granice da vidi svoje dijete na stramputici. Znači, ne može proći 7 dana da policijska auto nije parkirano ispred kuće. Nekakve zapisnike pravi. Svaki dan nekakve belaje donosi. I nakon toga dijete se okrene.
ostavi Belajkovi, dođi u džami. I promijeni svoj odnos prema majici, prema roditeljima, prema društvu, prema svakome. Kaže, voljela bi da si ostao kao što si bio, nego to što jesi. To je razum, to je mentalni sklop koji sam lako da pisao. Jedan mi brat kaže, ovaj, imao je problema sa suprugom nekada, pa je li bilo onako, jeli, dok ga pogleda, ona je dobila batinu. Samo dok ga pogleda, ne kaže mu nešto više od toga. I on se okrene vjeri, promijeni se čovjek drugačiju, jeli, onako kako Islam predvodi. Pa mu pođe prigovarati, kaže, dobro živa bila. Znaš li, kaže, da me nisi smjela pogledati nekada. Sad mi smiješ pričati, lekcije mi držati, a nisi me nekada smjela pogledati, a ne da progovoriš. Kaže, ja bih voljela da si vratiš, kakav si bio, svakim dana me udaraš, nego takav kakav nisi. Boga, mozak, kad bi ga čovjek kad bi otvorio lobanju da vidi ima li išta od toga, to suho, to su sušo, šta je to? Ono ima i ta razmišljanja. Tako isto kod te roditelja. A mi se ponosimo time što uzvišeni Allah traži od nas da budemo zahvalni roditeljima. Jer roditelj je onaj drugi tvoj nastanak je posredstvom roditelja. Prvo Allah je sve stvorio, međutim tvoj dolazak na dunjaluk je posredstvom tih roditelja i majka te nosi i u mukama te nosi i u mukama te rađa i dojite i odgajat i nakon toga da čovjek ne bude zahvalan svom roditelju. I to neće naći nigdje nego u dini islama. Morate zapadnje. Javi mu se da je majka, bila mu majka 10 godina, u 10 godina je 3 put vidio u domu tamo onome staračkom. I kad mu jave, kaže, majka ti umrla, kaže, dobro, primio sam vijest. Samo poklopi slušalci, nastavi dalje radi prekovremeno taj dan. Kao da ništa nije bilo. Pa smo mi ponosni onim čime nas uči din islam. Odjel kurba i bližnje. Da se znači dobročinstvo čini i bližnjim, pa ćemo, inša Allah, tala, o tome nastaviti našim narodom. Predavanje, Allah, tala, namo salim, Allah, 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 Allah,